Identifikovani su i procesuirani svi koji su s teritorije Srbije slali prijetnje o postavljenim bombama, rekao je Aleksandar Vulin, ministar unutrašnjih poslova na sjednici Nacionalnog koordinacionog tijela za sprečavanje i borbu protiv terorizma. Prema njegovim riječima, čak 1046 kontradiverzionih pregleda izvršeno je od 1. januara do 1. juna uz angažman dodatnih policijskih snaga. Ostvarena je saradnja sa Europolom, Interpolom, policijska i tužilačka saradnja sa zemljama iz kojih su identifikovane prijetnje bombama poput Poljske, Slovenije, Irana, Ukrajine. Ostvaren je i zajednički rad na rješavanju identičnih prijetnji s policijskim organima Republike Mađarske. Sjednici su, pored stalnih članova Nacionalnog koordinacionog tijela, prisustvovali i predstavnici posebnog tužilaštva za borbu protiv visokotehnološkog kriminala i tužilaštva za organizovani kriminal, policijski službenici policijske brigade, uprave policije i policijski službenici službe za borbu protiv terorizma.